السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazur kaže, danas ću opet da nastavim da govorim o ashabima koji su učestvovali u bitci na Bedru. Hazur kaže, prvog kojeg ću spomenuti je Abdullah bin Tarik radijallahu anhu. Alama Zukri kaže da Abdullah bin Tarik je učestvovao u bitci na Bedru. Bio je iz Benu Zafar, ansarijskog plemena. Ibni Hišam kaže da je bio iz drugog plemena. Hazreti Abdullah bin Tuveir je bio njegov brat. Njegova majka je bila iz plemena Benu Namra. Spominje se da je učestvovao u bitci na Bedru i Uhudu i da je postao šehid u incidentu Rađiji. On je bio među 6 ashaba koje je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao plemenu Kara u 3. poslije hidžre da propovijedaju o islamu. Kad su oni stigli u Hidžaz kod fontane Rađi, koja je bila pod kontrolom kabila Uzeira, ovi ljudi koji su stanovali tu su se pobunili ovoj njihovoj poruci i oni su ih okružili i počeli su da se bore protiv njih. Hazreti Asim bin Sabit, Mirsad bin Ebu Mirsad, Hubejb bin Adi, Halid bin Bukhair, Zaid bin Džahsan, Abdullah bin Tarik i Hazreti Mut bin Ubeir su bili ti ashabi. Hazreti Mursad, Hazreti Halid i Hazreti Asim, također Hazreti Mutejmin Ubeir, oni su postali šehidi na tom mjestu. Hazreti Hubejb, Hazreti Abdullah i Hazreti Zaid su bili zarobljeni. Nevjernici su ih zarobili i kad su stigli do doline Zahran, koja je 5 milja udaljena od Mekke, Abdullah bin Tarik je odvezao svoje ruke i počeo je da bježi.
Kad su to nevjernici vidjeli, počeli su da bacaju kamenje na njega i ubili su ga. Njegov mezar se nalazi u ovom mjestu. Ovo se je desilo u mjesecu Saferu, u 36. mjesecu poslije hidžre. Hazreti Hasan u njegovoj poeziji, spominjući o ovim ljudima, kaže da su ovi ljudi bili takvi da ih je smrt našla gdje im je bilo suđeno. Prva strofa iz ove poezije znači da je uzvišeni Allah dao njegovu milost na njih, da u incidentu Rađi su postali šehidi. Hazur kaže, što se tiče incidenta na Rađi, ja sam već spominjao dok sam govorio u vezi nekih drugih ashaba, ali danas ću da spomenem još neke detalje od Hazreti Mirza Bašira Ahmeda sahib. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dobijao razne vijesti sa svih strana o planovima neprijatelja da napadnu muslimane u Medini i poslije bitke na Uhudu nevjernici su zadavali veliki strah muslimanima. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je spremio grupu od 10 ashaba u mjesecu Saferu i Asim bin Sabit je bio vođa ove grupe. Bilo im je naređeno da odu blizu Mekke i izvide planove Kurejšija i da onda donesu informacije poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Ova grupa nije još bila ni krenula u ovu izvidnicu. Došli su neki ljudi i rekli su da u njihovom plemenu ima dosta ljudi koji su naklonjeni prema islamu. Tako oni su tražili od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da pošalje sa njima ljude koji mogu da govore o islamu i da podučavaju Kur'anu tako da ljudi prime islam. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem umjesto što je planirao da pošalje ovu grupu na izvidnicu u Meku, on je poslao ovu grupu da idu sa ovim ljudima. Kao što je dokazano poslije, ovi ljudi su bili lažovi. Benu Lahjan pleme. Oni su došli u Medinu i njihov poglavica Sufjan bin Halid, da bi oni osvijetili njega, oni su poslali ove ljude da namame muslimane izvan Medine da bi ih napali iz Benu Lahjan. Benu Lahjan je obećao mnogo kamila ovim ljudima kao nagradu ako oni uspiju u ovome. Kad se ova grupa približila sa ovom grupom muslimana, oni su tajno poslali poruku ljudima iz Benu Lahjan i da oni trebaju da dođu da napadnu ove muslimane. Benu Lahjan su poslali 200 ljudi, od kojih je 130 oni su bili strijelci. Na mjestu Rađi su se suprotstavili muslimanima. Možemo da zamislimo da ovoliki broj ljudi je došao da se suprotstavi 10 muslimana. Prema nekim hadisima spominje se da ih je bilo 7. Kako su se mogli ovi muslimani suprotstaviti ovolikom broju ljudi? Ali ovi muslimani su imali veliku vjeru u sebi i nisu se predali.
Oni su odmah otišli na uzbrdicu, to je bila ratna taktika i nevjernici su im obećavali da siđu s tog brda i da ih neće ubiti i nanijeti im štetu. Hazreti Asim je odgovorio da im oni ne vjeruju njihovim obećanjima i da oni neće da siđu s brda radi njihovih obećanja. Onda je podigao svoje lice prema nebu i rekao: o Allahu, ti znaš kakvo je naše trenutno stanje. Obavijesti našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda je Hazreti Asim i ova skupina ashaba počeli da se bore protiv ovih neprijatelja i postali su šehidi. 7 su postali šehidi, a 3 su preživjeli. Onda su nevjernici opet obećavali i ovoj grupi da siđu i da im oni neće ništa. Ova 3 što su ostali, oni su sišli s brda, ali su ih tad nevjernici opet napali. Onda su muslimani glasno rekli: opet ste prekršili svoj ugovor i svoje obećanje. Abdullah bin Tarik je odbio da ide s njima i oni su ga tu udarali i ubili su ga. Hazur kaže, na jednom mjestu se spominje da je on odvezao ruke i da su ga onda ubili kamenjem. U svakom slučaju, kako god se to desilo, ovi ljudi su bili ubijeni. Sada bi oni dokazali da su se osvetili, da bi dobili nagradu koja im je bila obećana, odveli su Hubejba i Zejda u Meku i onda su ih tu prodali. U vezi Hubejba se spominje da je, kad je bio zarobljen i prodat u Meki, jedno dijete od nevjernice je došlo kod njega i on ga je stavio u krilo. Majka tog djeteta je bila vrlo zabrinuta. Onda joj je on rekao da ona ne treba da se brine i da on neće da naškodi njenom djetetu. On je imao nož u svojoj ruci, zbog toga majka je bila puno zabrinuta. Hazur kaže, on je postao šehid na incidentu Rađi, kada nije htio da ide sa nevjernicima. Sljedeći ashab je Hazreti Akil bin Buhair. On je pripadao Benu Sad plemenu. Prije islama njegovo ime je bilo Kafil, ali kad je primio islam, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je predio ime u Akil. U historijskim knjigama se spominje da ime njegovog oca je bilo Buhair, a u nekim se spominje Ebu Buhair. Hazreti Akil, Hazreti Amir, Hazreti Ajaz i Hazreti Halid, sva 4 ove braće su bili sinovi od Hazreti Buhaira. Oni su zajedno primili islam u Dar el Arkam. Oni su bili među prvima koji su primili islam u Dar el Arkam. Hazreti Akil zajedno sa Hazreti Ajazom se preselio iz Mekke u Medinu. Oni su prikupili svu djecu i žene i zajedno su se preselili. Niko
od članova nije ostao u njihovim kućama, njihova vrata su bila zatvorena. Kad su stigli u Medinu, boravili su sa Hazreti Rifa bin Munzir. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uspostavio bratstvo između Hazreti Akila i Hazreti Mubešir bin Munzir. I ova oba dvojica su postali šehidi u bici na Bedru. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uspostavio bratstvo između Hazreti Akila i Muđezira bin Zijad. Hazreti Akil na dan Bedra je imao 34 godine i postao je šehid u toj bici. Malik bin Zuhair Džašamin je ubio Hazreti Akila. Ibn Ishak prenosi da Hazreti Ajaz i njegova braća Hazreti Halid i Hazreti Amir, ova četvorica braće, osim njih ne znamo ni jednu četvoricu braće koji su zajedno učestvovali u bici na Bedru. Zaid bin Aslam prenosi da je sin od Buheira došao kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao: o Allahov poslaniče, naša sestra bi trebala da se uda za tu i tu osobu. Nekog je spomenuo. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tad rekao: šta ti misliš o Bilalu? Ova četvrca braće su došli kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i oni su spominjali neku osobu za koju su želeli da se njihova sestra uda i tražili su od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da on sklopi taj brak. Kako god nisu bili zadovoljni šta je poslanik sallallahu alejhi ve sellem predložio i otišli su. Onda su došli po drugi put, pitali su poslanika sallallahu alejhi ve sellem, rekli su: Allahov poslaniče, molimo te da udaš našu sestru opet za tu osobu za koju su oni željeli. I tad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem opet rekao: šta mislite u vezi Bilala? Poslije toga oni su opet otišli. Kad su došli treći put i pitali poslanika sallallahu alejhi ve sellem da uda njihovu sestru za tu osobu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je opet rekao isto: šta mislite o Bilalu? I onda je također dodao: šta vi mislite koja će osoba da bude u džennetu? Tad su se ova braća složila i oni su dali svoju sestru i ona se udala za Hazreti Bilala radijallahu anhu. Hazur kaže: sljedeći ashab je Zaid bin Harsa. Otac Hazreti Zejda se zvao Harsa bin Šurabil. Njegova majka se zvala Soda bin Salba. On je bio iz plemena Benu Kuzad. Ovo je vrlo poznato jemensko pleme. Kad je bio vrlo mlad, putovao je sa svojom majkom u Meku. Neki jahači iz Benu Ken su bili prisutni. Oni su ukrali Hazreti Zejda i učinili su da on bude rob. Poslije toga su ga odveli na market i onda je on bio prodat za 400 dirhama. Hakim bin Nisam
ga je odveo i poklonio ga je svojoj tetki Hazreti Hatidži bint Halid, ali kao što znamo da je ona poslije njega zajedno sa svim svojim robovima poklonila, njih sviju poklonila časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Prema jednom hadisu Hazreti Zeid je imao 8 godina kad je bio prodat kao rob. Prenosi se da je njegov otac bio vrlo zabrinut i da je tražio Hazreti Zeida. Nakon nekog vremena neki ljudi su došli u Meku na hodočašće i oni su tad prepoznali Hazreti Zeida i rekli su to njegovom ocu da su ga vidjeli u Meki. Hazreti Zeid im je rekao da oni jave njegovim roditeljima da je on živ i da živi sa vrlo dobrom porodicom i da oni ne trebaju da se brinu u vezi njega. Ljudi iz Benu Kalb su otišli i ovo su saopštili njegovom ocu, da su oni njega vidjeli u Meki. Njegov otac im je rekao: zakunite se gospodarom Kabe da je to moj sin. Kad su mu to rekli i još detalja, on i njegov brat su se zaputili u Meku. Došli su kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i oni su tad nudili da plate i da ga otkupe, da bi ga poslanik sallallahu alejhi ve sellem oslobodio. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tad pitao Hazreti Zeida da on ide sa svojim ocem i amidžom, ali Hazreti Zeid je odbio. Hazreti Zeid nije želio da ide sa svojim ocem i sa svojim amidžom. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu piše detalje u vezi ovoga. Kad je Hazreti Hatidža radijallahu anha se udala za časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ona je bila vrlo bogata, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio siromašan. I ona nije željela da poslanik sallallahu alejhi ve sellem pita nju za njene stvari i znala je da to on ne bi nikad radio. Ona je bila vrlo inteligentna osoba i mudra. I razmišljala je o njihovom životu, kako bi njihov život izgledao na taj način. Onda je odlučila da da svoju imovinu časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem na raspolaganje, tako da poslanik sallallahu alejhi ve sellem se osjeća slobodno da radi šta god hoće sa tom imovinom. Nekoliko dana poslije sklapanja braka Hazreti Hatidža radijallahu anha je rekla poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da ima prijedlog za njega, a ako se on složi onda će to da bude tako. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pitao Hazreti Hatidžu koji je to prijedlog ona imala. Ona je rekla: ja sam odlučila da svo svoje bogatstvo i robove predam tebi i da to bude tvoja imovina od sada. Također je dodala da se nada da će da on to prihvati od nje, jer bi je to učinilo puno sretnom i da će to biti njeno veliko zadovoljstvo.
Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: da li si ti dobro razmislila o tome? Tvoje bogatstvo će da bude moje i neće ti više pripadati. Hazreti Hatidža radijallahu anha je odgovorila da je u potpunosti razmislila o tome i da misli da je to najbolji način da bi ona provela svoj život u miru sa njim. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tad rekao njoj da ona još dobro 2 puta razmisli o tome. Ona je rekla: ja sam u potpunosti razmislila. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da će on da oslobodi i da slobodu njenim robovima. Hazreti Hatidža radijallahu anha je rekla: ovo je tvoja imovina i radi šta god poželiš sa njom. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio vrlo sretan. On je otišao do Kabe i rekao je svima da je Hatidža radijallahu anha dala svu svoju imovinu i robove njemu. Onda je rekao da on oslobađa sve robove danas. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu govori kako se neki ljudi ponašaju kad dobiju imovinu od svojih supruga. U smislu da te supruge onda postaju njihovi robovi. Ali ne, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je razmišljao drugačije, da imovina se daje za religiju i u tu svrhu, a robstvo treba da se ukine i završi zauvijek. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je postavio primjer ne samo Arapima, već cijelom svijetu da robovi su nepotrebni. Svi ovi robovi su otišli da žive svoje živote, samo je Hazreti Zeid radijallahu anhu ostao uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I kao što je poznato da je poslije poslanik sallallahu alejhi ve sellem usvojio Hazreti Zeida kao njegovog sina. Hazreti Zeid je došao i rekao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem: ti si mene oslobodio, ali ja ne želim da idem od tebe. Ja želim da živim sa tobom. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je rekao: idi u svoju zemlju, budi u svoje roditelje i rodbinu. Ali opet Hazreti Zeid je rekao: radi tvoje ljubavi i pažnje prema meni, ti si moja najdraža i najvoljenija osoba. Kao što znamo, njega su lopovi ukrali i prodali. On je završio u kući Hazreti Hatidže radijallahu anha. Njegov otac je bio vrlo zabrinut i došao je sa svojim bratom po njega. Kad su oni saznali da je on u Meki, došli su po njega. U Meki su saznali da on boravi kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i onda su došli i tražili od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da im on kaže cijenu za njega i da ga oni otkupe. Također su rekli da je njegova majka vrlo stara i radi tuge i plača za njim oslijepila je. Rekli su: koja je god njegova cijena, mi ćemo da platimo. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da njegov sin, ocu od Zeida, da je njegov sin već slobodan čovjek, ja sam ga već oslobodio davno. I onda je pozvao Hazreti Zeida i rekao: tvoj otac i amidža su ovdje i došli su da te vode kući. Tvoja majka je vrlo stara i oslijepila je plačući za tobom. Ti nisi moj rob i možeš da ideš s njima. Hazreti Zeid radijallahu anhu je rekao: bez sumnje, ti si mene oslobodio davno, ali ja ne želim da budem oslobođen
jer ja se smatram tvojim robom. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao ponovo da je njegova majka bolesna i otac i amidža su došli izdaleka da ga vode kući. Trebaš da im se pridružiš. Također njegov amidža i otac su pokušali da nagovori Hazreti Zejda da ide sa njima, ali Hazreti Zejd radijallahu anhu je odbio da on ide sa njima. Hazreti Zejd je rekao, ti možda jesi moj otac i moj amidža, ali vezu koju ja imam s Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem, to se ne može da raskine. Vrlo mi je žao da čujem da je moja majka bolesna. Ali da ostavim poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ja ne mogu da živim u miru. On je naveo sve što je imao da kaže i onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem otišao do Kabe i rekao, Zejd ima toliku ljubav prema meni da od danas Hazreti Zejd je moj sin. Poslije toga njegov otac i amidža su bili vrlo sretni i zadovoljni da čuju ovo. Otišli su sretni nazad svojim kućama, jer su vidjeli kako je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se ophodio prema Zejdu radijallahu anhu. U Sirat Hatamun Nebijin u vezi ovoga zabilježeno je kad su njegov otac i amidža stigli u Meku i kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da što se njega tiče on je potpuno slobodan i da može da ide sa njima, a Zejd je odgovorio da on ne može da ga ostavi i ode, jer je on njemu više draži od oca i njegovog amidže. Ovdje piše da je njegov otac postao vrlo ljut. Hazur kaže ovo je novi detalj u vezi ovog događaja i rekao mu je, ti više voliš ropstvo od slobode. On mu je rekao, mi smo ovdje došli da ti damo slobodu, a ti želiš da ostaneš u ropstvu. Hazreti Zejd radijallahu anhu je rekao, da, ja sam vidio kvalitete u njemu, to jeste časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I te kvalitete niko drugi ne posjeduje. I ja želim da ostanem sa njim. Kad je ovo čuo časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, on je odmah ustao, otišao je sa Hazreti Zejdom kod Kabe, rekao je glasno, o ljudi, budite svjedoci da ja oslobađam Zejda i također ga uzimam kao mog sina, iako je on i tad bio slobodan. Rekao je, on će da bude moj nasljednik. Od tog dana Hazreti Zejd bin Harsa je bio poznat kao Zejd bin Muhammed. I ovako je to bilo sve dok uzvišeni Allah nije objavio ajet da djeca trebaju da nose imena svojih očeva. Poslije toga opet su ga zvali Zejd bin Harsa, ali ljubav prema časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i ljubav časnog poslanika prema njemu se samo povećavala. I kad je Hazreti Zejd preminuo, njegov sin Hazreti Usama bin Zejd, on je bio sin od jedne sluškinje, kaže da ga je on puno pazio. Također možemo da vidimo da je on jedini ashab čije je ime spomenuto jasno u časnom Kur'anu. Spomenuto je u jednom hadisu da stariji brat od Hazreti Zejda
Hazreti Džabala. Kaže da je došao kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i tražio da poslanik pošalje njegovog mlađeg brata, to jest Hazreti Zejda, s njim. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: tvoj brat je slobodan i može da ide sa tobom ako je to njegova želja. Hazreti Zejd je rekao: o Allahov poslaniče, ja nikome ne želim da dam prednost iznad tebe. Hazreti Džabla je rekao: mišljenje mog brata je bolje od moga. U jednom hadisu se prenosi da je Hazreti Džabla bio pitan ko je stariji brat, on ili Hazreti Zejd. On je rekao: Zejd je stariji od mene, iako sam ja rođen prije njega. Sa ovim on je mislio da zbog toga što je Hazreti Zejd primio prvi islam, da ga to čini starijim. Hazreti Abdullah bin Umar radijallahu anhu prenosi da je ovaj oslobođeni rob Hazreti Zejd bin Harsa, mi smo ga zvali Zejd bin Muhammed do vremena dok ajet nije bio objavljen u vezi da djeca koja su usvojena trebaju i dalje da nose imena svojih očeva. Hazreti Bara prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ente ahuba ve maulana, to jeste da je on njihov brat i prijatelj. Na drugom mjestu stoji da je rekao: o Zejd, ti si moj prijatelj i ti si moj i volim te više od bilo koga drugoga. Hazreti Omer kaže da je Usama bin Zejd dobivao veću sumu novca od njegovog sina i njegov sin je upitao Hazreti Omera zašto je to tako. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao: časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je volio više Zejda od tvog oca i to je bio razlog da i ja dajem prednost Hazreti Usman bin Zejdu iznad tebe. Također je spomenuto da je Hazreti Zejd radijallahu anhu bio prvi rob koji je primio islam i klanjao. Muslim Maud radijallahu anhu govori o ovom, da je uzvišeni Allah podario časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem sljedbenike iz svih sfera društva. Hazreti Osman, Talha, oni su bili iz visokog društva u Meki. Kad kažu da su ga samo siromašni pratili i primili, možemo da vidimo da je Osman, Talha, Zubeir, oni su bili iz visokih porodica. Ili ako kažu da su ga samo bogataši primali, onda imamo primjer Hazreti Zejda i Bilala kao primjer da to nije istina. Onda neki govore da je grupa omladine primala samo poslanika, ali Ebu Bekr radijallahu anhu nije bio mlad. Zašto je onda on prihvatio poslanika sallallahu alejhi ve sellem? U svakom slučaju oni su imali odgovor na sve optužbe. I ovo je bio blagoslov uzvišenog Allaha prema poslaniku, da su ljudi iz svih sfera i stepena društva primali časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I ajet Vevedana anke vizrek ellezi enkade zahrek. O poslaniče, zar ljudi ne vide da sve što čini ljude pobjednicima, ti si to sve dobio. Ako ljudi su pobjednici radi omladine, ti imaš omladinu među svojim ashabima. Ako su pobjednici radi starijih ljudi, ti imaš njih među svojim ashabima. Ako su pobjednici radi bogataša, ti imaš bogataše među svojim sljedbenicima. Ako su pobjednici zato što se ljudi žrtvuju, tvoji ljudi se žrtvuju. Ako su radi siromašni, ti imaš siromašne među svojim sljedbenicima.
onda kako je moguće da ti ne budeš pobjednik? Ove ajete koje sam spomenuo ranije znači taj teret na tvojim leđima, mi smo ga sklonili s tvojih leđa. I ti si rekao kako ću ja da iznesem ovu dužnost, a Allah ti je dao 5 stubova. Allah ti je dao Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu, njegov stub je bio započinjanje izgradnje. Hazreti Hatidžu radijallahu anha, Hazreti Alija, kao krov Hazreti Zejda radijallahu anhu, Hazreti Varka bin Nafl. Ovo su sve bili stubovi. Taj teret koji je bio na tvojim leđima, ovi ljudi su ga dijelili sa tobom. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu kaže, 4 osobe su bile vrlo blizu i povezane s poslanikom. Oni su vjerovali u njega, Hatidža, njegova supruga, radijallahu anha, Hazreti Ali, njegov amidžić, Hazreti Zejd, njegov rob, i Ebu Bekr, radijallahu anhu, njegov prijatelj. A njihov razlog prihvatanja njega i njegove poruke je bilo zato što su bili potpuno sigurni da poslanik sallallahu alejhi ve sellem nikada ne bi izgovorio laž. Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem donio islam. Kada je donio islam? Prva ga je Hazreti Hatidža radijallahu anha prihvatila. Ona nijednu sekundu nije sumnjala u njega. Neki kažu da od muškaraca je bio prvi Hazreti Ali, neki kažu Ebu Bekr, dok neki kažu Hazreti Zejd. Hazreti Ali i Hazreti Zejd su bili kao članovi njegove porodice i oni su povjerovali odmah u njegovu poruku. Hazreti Ebu Bekr je također primio odmah islam. Ova trojica su bili među prvim koji su prihvatili islam. Ebu Bekr radijallahu anhu je bio jedan od starijih i od ljudi koji su imali veliko znanje. On je primio islam. U svakom slučaju, Hazur kaže, ove 4 osobe su prvi bili koji su primili islam, 3 čovjeka i 1 žena. I ovi, njih 4 imaju veliki status u islamu. Hazreti Zejd je bio ashab koji je išao u Taif sa časnim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Taif je na jugoistoku od Mekke 36 milja udaljeno. Mjesto gdje je bilo dosta zelenila i raznog voća. Benu Sakif pleme je živjelo tu. Poslije smrti Ebu Taliba, progon nad poslanikom sallallahu alejhi ve sellem se je povećao. Zejd bin Harsa je otišao u Taif sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem u 10. poslije hidžre, u mjesecu Ševalu. Poslanik je išao od poglavice do poglavice, govorio im je o poruci islama, ali niko od njih nije primio islam. I kada su se pobojali da njihova omladina će da ga primi, oni su mu naredili da izlazi iz njihovog grada i da on živi u tom mjestu gdje je njegova poruka primljena. Napali su ga sa kamenjem i obadvojica su bili ranjeni. Hazur kaže, postoji još detalja u vezi Hazreti Zejda radijallahu anhu koje ću da spomenem na sljedećoj hudbi. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر